Čupo. Izvešćemo ga malo. Može, može, izvesti. Čupo. Čupo. Kenan Demirović. Banović. Banović. Banović selo. Vjerno je to Banović. Gdje si Ante Rodiću, prijatelji? Čupo je opasa, čupo. Znaš šta je? Čupo. To je ženska. Ješte, ko si. Znaš si kada je ko si. Hoćemo ga dol hamkom stranu. Pa evo će ba, dajte, pusti sam malo da možem gledati. Do 12 kući. Gdje si Čane, prijatelju? Svakako ćemo i završiti, on je, on nije glavna vlada. Koliko je težak, ima. Ima robe u Banovićima, ima. Sela oko 700. Tu je to. Tu je to. Koliko je star? Jedini koji je zabeo po danas. 3 godine i 3 mjeseca. Nema još 3 godine. 6. marta će tek imati 3 godine i 3 mjeseca. Mlad još. Je li imao kakvi borbi? Zajte u panu selu, ja vam uzdravim. S panterom od Drizovića. Dobra borba se. Hoće borba. Kenana Demirovića, Banović. Slikat, on će iza naslovnice.